Juče je na Niškom aerodromu Konstantin Veliki otkrivena spomen ploča ruskim deminerima koji su pre 10 godina, 27. decembra 2008. godine, završili deminiranje terena i piste ovog aerodroma. Ceremoniji su prisustvovali najviši gradski funkcioneri i ataše za kulturu i prvi savjetnik ambasade Ruske federacije Aleksandar Nikolajević Konanihin. Pored kasetnih bombi, ruski specijalci otkrili su 4 aviobombe, 5 minobacačkih mina, 7 metaka i protivavionski top i jedan detonator, a pojedini delovi arsenala potiču još iz Drugog svjetskog rata. Tokom rada deminera pregledano je više od 704.000 kvadratnih metara na aerodromu i u njegovoj okolini. Vlada Ruske federacije tada je odobrila za razminiranje Niškog aerodroma pomoć u iznosu od 6 miliona dolara. Otkrivena spomen ploča, kako navode iz uprave grada, predstavlja skroman znak zahvalnosti građana Niša ruskim deminerima.